Sretenski turnir jedno je od tradicionalnih takmičenja koje se neguje u streljačkoj družini Bečkerek. Sva takmičenja u 2015. pa tako i ovo, nose epitet jubilarno, budući da se tokom cijele 2015. obeležava 190 godina streljaštva u Zrenjaninu. Meni je jako drago da dođem u Zrenjanin i dolazio sam još kao junior ovdje kad je bila i školska olimpijada i tu smo stekli jako dobru naviku, ne samo iz vazdušnog oružja, nego i malokalibarskog i čak i vatrenog. Jako su lepi turniri organizovani u Zrenjaninu. I vrlo rado svi dođu, ne samo iz Vojvodine, nego iz cijele Srbije. Spadamo među, u Srbiji među najstarije družine i eto da gledamo da održimo tradiciju, da to obeležimo sa raznim takmičenjima u tim disciplinama koje upražnjavamo i u kojima stvarno nešto značimo i u Srbiji i van toga. Na Sretenskom turniru 2015. nastupilo je 15 domaćih klubova iz cele Srbije. Ekipno prvo mesto osvojila je streljačka družina Kikinda, drugi je streljački klub Stražilovo iz Sremskih Karlovaca, a treća streljačka družina Bečkerek u sastavu Šari, Čisar i Grozdanov. U pojedinačnoj konkurenciji pobjedu je odnela Jelena Todorović iz Subotičkog Spartaka sa 374 kruga. Ona je iza sebe ostavila muške kolege Stevana Tifenbaha iz Kikinde sa 373 kruga i Đorđa Šarije iz streljačke družine Bečkerek sa 372 kruga. Bila je ovo dobra provjera trenutne kondicije strelaca pred nastupajuća takmičenja. Mislim, pošto smo već završili pucanje, s obzirom na rezultate, dobar početak, dalje dajemo sve od sebe, domaćinima svaka čast za organizaciju, revanširat ćemo se uskoro i to je to. Ovaj turnir nam dobro dođe, pošto je na početku same sezone vazdušnim oružjem što se serijskog programa tiče, i dobro nam dođe da vidimo u kakvoj smo formi, ko je koliko utreniran i da vidimo kako sastaviti ekipu. Naša ekipa danas je imala malo loši rezultat, ali čujem da su svi strelci danas imali malo slabiji rezultat. To je sam odraz toga da se ipak ne trenira dovoljno, da nema uslova dovoljno za trening, ali nadamo se da ćemo sada do prvenstva Vojvodine i kasnije za prvenstvo države se dobro spremiti. Takmičenja serijskim oružjima, iako se odvijaju samo u nacionalnim okvirima, služe kao dobra podloga i oskočna daska za međunarodni program. Taj međunarodni ne bi ni postojao da nije ovog našeg nacionalnog programa, a jedan od tih vrsta takmičenja je i ovo danas koje se odvija u Zrenjaninu, ovaj turnir, koji održava i nas starije u nekom takmičarskom duhu još uvek. Takmičarka streljačke družine Bečkerek u disciplini pištolj Biljana Vujanov, koja je na prvenstvo Vojvodine u Vrbasu osvojila treće mesto, kvalifikovala se za prvenstvo Srbije, koje će se 15. marta održati u Beogradu. Streljačka družina Bečkerek domaćin je prvenstva Vojvodine serijskim vazdušnim oružjem. Biće to jedno od najvećih takmičenja koje će se ove godine održati u Zrenjaninu i to tokom puna dva dana. Početkom maja na programu je prvenstvo Srbije u Kraljevu.